Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabbil Alamin. Dakle, uz Allahu dželle ve ala dozvolu večeras imamo komentar 29. hadisa iz zbirke 40 nevevijevih hadisa. I večerašnji hadis, 29. hadis, je doista sveobuhvatan. U njemu se spominju brojni temelji naše lijepe vjere, dini islama, i također brojne preporuke i savjeti Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, što je zasigurno se ostvarilo ono što je želio Imam Nevi rahimehullahu ta'ala, da među ovih svojih 42 hadisa spomeni takve sveobuhvatne hadise. Prenoslac ovog hadisa je Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala, pa kaže Imam Nevi, prenosi se od Muaza ibn Džebela radijallahu ta'ala da je rekao sam, kaže Muaz ibn Džebel, rekao sam: Ja Rasulallah, ahbirni bi amelin yudkhiluni l'dženne wa yubaiduni anin nar. O Allahu poslaniče, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet i udaljiti od vatre. Allahu poslaniče, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet i udaljiti od vatre. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuvši te riječi, rekao: Laqad sa'alta an azim. Doista si upitao za nešto ogromno, za nešto veliko. Wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala. A doista je to lahko onome kome Allah olakša. Ti si postavio pitanje i pitanje je ogromno, odnosno ono što zahtijevaš da uđeš u džennet i da se sačuvaš džehennema, to je nešto posebno veliko, i dolazak do toga, u džennet da uđeš i da se sačuvaš džehennema, da ne uđeš u džennet, to je nije lahko, međutim lahko je kome Allah olakša. Zatim nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučuje, odnosno naređuje šta da radi onaj koji hoće u džennet i da se sačuva džehennema. Pa kaže: Ta'budu Allahe la tušriku bihi šeja. Da obožavaš Allaha jednog jedinog i da mu nikoga ne smatraš ravnim. Wa tuqimu sala. Da obavljaš namaz. Wa tu'tije zeka. Da izdvajaš zekat. Wa tasumu ramadan. Da postiš ramazan. Wa tahudjul bejt. I da hodočastiš bejt, odnosno kjabu, bejtullah. Dakle, spomenuo je temelje islama. Da obožavaš Allaha jednog jedinog i da mu nikoga ne smatraš ravnim, da obavljaš namaz, da izdvajaš zekat, da postiš Ramazan i da hodočastiš Kabu. To je odgovor na pitanje koje? Hoću da uđem u džennet, obavijesti me o dijelu koje će me uvesti u džennet, udaljiti od džehennema. Ovo svi mi trebamo željeti i svima ovo trebamo priželjkivati. Savjetovati i govoriti ljudima nešto drugo je suprotno sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam. Evo, zasigurno sve jedan od nas želi da uđe u džennet. I neće biti vjernik niko od nas kako treba dok ne bude želio i drugome to. A to znači da trebamo ljude pozivati u iskreno obožavanje Allaha dželle veala jednog jedinog, da obavljaju namaz, da izdvajaju zekat, da poste Ramazan i da obave hadž. Shodno njihovim mogućnostima i vremenu u kojem se nalazi. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz želje da okoristi svoje ashabe, a pogotovo koga? Muaza ibn Džebela. On je prenosilac ovog hadisa, on je bio ko je bio. Čućemo nešto malo o njegovoj biografiji. Pa kaže mu nakon toga poslanik alejhi sallam sam od sebe iz želje da ga okoristi još. Kaže: Ela edulluke ala ebuabil khair. Hoćeš da ti ukažem na vrata brojnog dobra, ogromnog dobra. Odnosno, da ti ukažem na dijela koja su posebno dobra, posebno se vrednuju.
Pa Muaz ibn Džebel, radijallahu ta'ala, kao jedan od najučenijih ashaba, svakako kaže, svakako Allahu poslaniče, nakon toga vjerovjesnik alejhi salatu vesselam kaže, es saumu, post, sada govori o dobrovoljnim, sada govori o dobrovoljnim dijelima koja imaju ogromnu vrijednost kod Allaha. Spomenuo je temelje Islama, to je strogo nam naređeno. Imali smo hadise o tome, ali tako drugi i treći hadis govore o tome, pogotovo treći, da je Islam sagrađen na tih pet temelja. Pa sada kaže, es saumu džunnetun, post je štit, post, jer je post štit od džehennemske vatre. Sigurno te mnogo, mnogo udaljava od džehennemske vatre. I sada u ovom periodu, jel tako, govori se mnogo o postu i spominju se ti hadisi. Jedan od tih hadisa jeste i ko posti na Allahom putu jedan dan, Allah će udaljiti, ne malo ga od džehennema, već 70 harifa, odnosno 70 godina od džehennema, od džehennemske vatre. Zatim kaže, o sadaka, sadaka, milostinja. Zašto? Zato što tutfi ul hatijete kema jutfi ul ma'unar. Zato što sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru. Mnogo udjeljuj, zato što sadaka, milostinja, briše tvoje grijehe kao što voda gasi vatru. Nakon toga kaže, wassalatu rajuli fi jawfi al-layl, i namaz čovjeka u dubokoj noći, odnosno noćni namaz. I poznato nam je koliko je vrijedan noćni namaz. Nakon toga, poslanik sallallahu alaihi wasallam je proučio, kada je rekao, wassalatu rajuli fi jawfi al-layl, namaz čovjeka u dubokoj noći, dakle noćni namaz, proučio je ajete i sure Seđde 16. i 17. te teđafa džunubuhum anil medađi jed'une rabbehum haufen wa tama'an wa mimma razaknahum yunfiqun fela ta'lamu nefsum ma uhfija lahum min kurrati a'junin jaza'en bima kanu yamelun. Ajeti koji govore o noćnom namazu. I njihovi bokovi se noću lišavaju postelja, ustaju da klanjaju i iz straha i nade dozivaju svoga gospodara i od onoga čime ih mi obskrbljujemo oni udjeljuju. Zatim u 17. ajetu kaže Dželavala, fela ta'lemu nefsun, niko, ni jedna duša ne zna šta im je njihov gospodar za to pripremio, za taj noćni namaz. Pa kažu komentatori, kao što oni skrivaju taj noćni namaz od drugih, čak dakle polahko se njihovi bokovi lišavaju postelja, ustaju i klanjaju. Prije nego li probude svoje porodice, ne znaju koliko su klanjali. Kao što oni skrivaju taj svoj namaz od pogleda drugih, isto tako i Allah dželle vala je skrio nagradu za njihov noćni namaz, tako da je niko ne zna. Jedino on, a poznato je pravilo, kada Allah subhanahu wa ta'ala nešto skriva, nešto ostavlja za sebe, da zato posebno nagrađuje. Kao što je rekao za post, fe innehu li wa ene ajzi bihi, doista je post za mene, ja samo za njega nagrađujem. Nigdje nije rečeno u šarijatskom tekstu koliko nagrađuje za post. Koliko će za post nagraditi sutra na sudnjem danu, dati nagradu. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا. Dakle, nijedna duša ne zna što je Allah pripremio od nagrade za to, za to što su radili. Nakon toga, poslanik alejhi selam ponovo kaže Muaz ibn Džebelu, أَلَا أُخْبِرُكَ بِرَأْسِ الْأَمْرِ وَعَمُودِهِ وَذِرْوَةِ سَنَامِهِ. Hoćeš li da te obavijestim o najbitnijoj stvari u životu čovjeka i o njegovoj osnovi, njegovoj, o stubu te stvari i o njenom vrhuncu. Hoćeš li da te obavijestim o najbitnijoj stvari u životu čovjeka? Šta je to najbitnije u životu čovjeka koji živi? Šta je najbitnije da ima kod sebe? I šta je njegov stub, ono što posebno treba čuvati? I šta je njegov vrhunac, odnosno kraj? Pa kaže svakako Allahov poslaniče, bela ja Rasulullah, rekao je, a nakon toga vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam kaže, rasul emril islam, najbitnija stvar jeste islam, da budeš musliman. To je najbitnije u tvome životu, da si musliman. Kao što je došlo u drugom hadisu kod imama Muslima, da je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, aflaha men esleme, uspio je, spasio se onaj koji primi islam. Jer je poznato da u džennet neće ući osim vjernička duša, osim vjernička Allahu dželle ve ala pokorna duša. Wa'amuduhu s-salah, i stup tog islama jeste namaz. Najbitnija stvar jeste islam.
A stub, najbitnija stvar u islamu jeste namaz. Wa dirvetu senamihi, a vrhunac islama jeste džihad, borba na Allahovom putu radi uzdizanja Allahove riječi. Zatim nakon toga opet pita ga poslanik alejhi selam i želje da ga okoristi, jer je Muaz ibn Džebel bio poseban ashab koji će prenijeti sve ovo kasnije. Kaže, ela uhbiruke bimilaki kulli, bimilaki zalike kulli. Hoćeš li da te obavijestim o nečemu s čime ćeš sačuvati sve ovo? Odnosno, ako ne budeš to čuvao, upropastit ćeš sve ovo. I šehadet, i namaz, i post, i zekat, i hadž, i dobrovoljni post, i dobrovoljnu sadaku, i noćni namaz, i sve što je spomenuto. Pa je Muaz ibn Džebel rekao, svakako, da postignem sve to i da idem ka džennetu i bježim od džehennema i odjedan put da me presretne pa da me vrati u džehennem, da sve ovo izgubim, kako da ne želim, obavijesti me. Pa se uhvatio poslanik sallallahu alejhi ve sellem za jezik i rekao, kufa alejke hada, ovo dobro čuvaj. Ovo dobro čuvaj, jezik dobro čuvaj. Jezik sve može srušiti. Što si postigao? Pa je Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala začudio se i kaže, ja ne bi Allah, Allahov vjerovjesniče, wa inna le mu'ahazune bima ne tekellemo bih, znači mi to biti obračunavani zbog onoga što govorimo, kaže vjerovjesnik alaihi salatu wasalam, thekiletke umuke ja Muaz. Dakle, ovako se doslovno prevodi, ali se ne želi ta dova. Izgubila te majka, o Muaze. Da Bog da te izgubila majka, međutim želi se obratno, jeli, ne izgubila te majka, o Muaze. A zar će izbog čeg drugog, ve hel je kubu nas, finnar ala vuđuhima, uqale ala menahirihim, illa hasaidu al sinetihima. A zar će išta drugo bacati ljude u vatru, osim na njihova lica ili na njihove noseve, osim ono što će požnjeti zbog svojih jezika. Odnosno ono što su sijali svojim jezicima i što će požnjeti. Žetva će ih baciti u džehennem. A zar će išta drugo ljude bacati u vatru na njihova lica ili njihove noseve do, kratko možeš zapisati, plodovi njihovih jezika. To je hadis. Dakle, dolazi Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala pripovijeda i kaže, rekao sam, Allahov poslaniče, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet i udaljiti od vatre. Kaže vjerovjesnik alejhi selam, doista si pitao za nešto veliko, ogromno, a doista je to također lahko onome kome Allah olakša. Obožavaj Allaha jedinog i nikoga mu ne smatraj ravnim, obavljaj namaz, izdvajaj zekat, posti Ramazan, hodočasti Kabu. O Muaze, hoćeš li da ti ukažem na vrata dobra, posti post, dobrovoljni post, jer je on štit, izdvajaj sadaku, jer sadaka briše grijehe kao što vatra, kao što voda gasi vatru i također namaz čovjeka u dubokoj noći. Zatim je proučio spomenute ajete iz sure Sejda, zatim je upitao hoćeš li da te obavijestim o najbitnijoj stvari u životu čovjeka, njenoj osnovi i njenom vrhuncu, pa je rekao svakako Allahov poslanića, a zatim je obavijestio ga rekavši najbitnija stvar u životu čovjeka jeste islam, njena osnova te stvari, odnosno islama, jeste namaz, a vrhunac islama jeste borba na Allahom putu s ciljem uzdizanja njegove riječi. Zatim je rekao, hoćeš li da te obavijestimo onome što će ti sačuvati sve ovo, odnosno o najbitnijoj stvari, pa je rekao svakako, a nakon toga vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam uhvatio se za jezik i rekao, dobro ovo čuvaj. Pa se Muaz ibn Džebel začudio rekavši, a zar ćemo to biti obračunavani i zar nas to može naš jezik odvesti u vatru, rekao je, a zar će i zbog čeg drugo ljudi biti bacani u vatru, osim zbog plodova njihovih jezika. Kaže imam Nevevi da hadis bilježi imam Tirmizi i da je hadis Hasan Sahih. Odnosno da postoji više lanaca prenosilaca ovog hadisa i da je po jednom Hasan, a po drugom Sahih. Čuli smo, prenoslac ovog hadisa je Muaz ibn Džebel. Muaz ibn Džebel je bio spomenut kod 18. hadisa, učitel, tako, kod 18. hadisa. Dobro, učili ste, ha? Ko je Muaz ibn Džebel?
Dobro, evo nešto kratko. Dakle, Muaz ibn Džebel je Ensarija bio, ili tako, iz plemena Hazređ. Bio je plemeni ashab, primio islam vrlo rano, u svojoj 18. godini. I učestvovao je u Akabi, prisegi, dakle na Akabi. I učestvovao je u bici na Bedru i kasnije u svim bitkama. Imao je ogromno znanje po pitanju fikha, pogotovo halala i harama. Tako da je rečeno predanjima da će biti sutra na sudnjem danu ispred sve uleme i da će nositi barjak znanja, jeli, ispred svih učenih ljudi. On je također jedan od one četverice za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ko želi da uči Kur'an kako je objavljen, neka uzme Kur'an od njih, od Muaza ibn Džebela, Abdullah ibn Mas'uda, koga još? Abdullah ibn Abbas. Je li Abdullah ibn Abbas? Ha? Salim ibn Mevla od Huzeife. Dobro. Od njega su čak slušali hadise ibn Abbas. Od njega, od Muaza ibn Džebela je učio ibn Abbas. Onda možemo, dakle, zaključiti koliko je za njim imao Muaz ibn Džebel. Kada je od njega učio ibn Abbas, Ebu Musa al-Ešhari, Abdullah ibn Umar, od njega su slušali hadise i učili hadise. Poznat je slučaj, govorio sam, da su bili kod Mesruka. Mesruk je iz generacije Tabina, jedan od učenika Ibn Abbasa, pa je spomenuo Muaz ibn Džebela, međutim, u kontekstu ajeta. U ajetu je došlo inne Ibrahime kane ummeten qaniten lillahi hanifa valem jeku minal mušrikin. Doista je Ibrahim bio pokoran, Allahu predan, odan i nije bio od mnogobožaca. Međutim, Mesruk je rekao inne Muazen kane qaniten lillahi hanifa valem jeku minal mušrikin. Pa ovi koji su ga slušali, rekli su osehvio. Zbunio se. On je čuo te riječi, kaže, ko to kaže da sam osehvio, da sam se zbunio? Nisam. Doista je Muaz u naše vrijeme predstavljao ummet. Poput Ibrahima, alihi vala nebina, salatu vasala. Omer, radijallahu ta'ala, poznato je da je rekao, žene više nisu u stanju da rode Muaz ibn Džebela. Žene više nisu u stanju da rode nekoga sličnog Muaz ibn Džebelu. Zatim je zaplakao, rekaoši da nije bilo Muaza, ne bi bilo ni Omera. Da nije bilo Muaza, ne bi bilo ni Omera. Kažu da je bio najljepšeg ponašanja, da je bio stidljiv, da je bio blag, da je bio veliki dobročinitelj, da je bio najljepšeg izgleda, da je ličio poslaniku, alejhi salatu sam također, i poznata je, jeli, dova. Malo prije sam spomenuo da je poslanik, alejhi salatu sam, jeli, prihvatio ga i potapšao, stavio mu ruku na rame i rekao, o Muaze, doista te ja volim, o Muaze, doista te ja volim, tako mi Allaha, doista te ja volim i nemoj ostaviti nikada kada završiš namaz ili pred kraj namaza, a da, jeli, ne proučiš Allahumme a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Spomni se da je prenio 157 hadisa od Allahov poslanika, alejhi salatu, odnosno u hadijskim knjigama zabilježeno je preko njega 157 hadisa i poznato je, 38. godine svoga života, 18. godine po hidžri, za vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala, je preselio u poznatoj, kugi Emuvas, i s njim brojni ashabi. Oko ocjeni ovog hadisa postoji malo govora. Iako, dakle, da vas ne zamaram time, današnji veliki učenjak hadisa Abdullah Sa'd hafizahullahu ta'ala kaže da je ovaj hadis došao brojnim putevima i sve jedan od tih puteva, sve jedan od tih lanaca prenoslaca ima slabosti. Međutim, zbog tako ogromnog broja, jer su ga zabilježili, ovdje je rečeno Tirmizi, Ibn Mađe, Ahmed Hakim i mnogi drugi, kaže, pa zbog mnoštva tih lanaca prenosilaca puteva kojima je sve došao, koga je sve zabilježio, može se, ako Bog da, smatrati pouzdanim, potvrđenim, i šejh Albani rahimahullahu ta'ala ga je ocijenio vjerodostojnim. O vrijednosti i značaju ovog hadisa najbolje govori njegova sadržina. Najbolje govori pitanje Muaza ibn Džebela i također odgovori poslanika sallallahu alihi wasallam. Pitanje, najbitnije pitanje. Obavijesti me o djelu, hoću da radim djelo, da uđem u džennet i da se sačuvam džehennama. To je najbitnije. Zato je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i rekao, doista si pitao o nečemu velikom.
o nečemu bitnom. Zatim je nakon toga dao odgovore. Pa najbolje sadržina ovog hadisa i njegov povod, odnosno pitanje Muaza ibn Džebela, govori o vrijednosti i značaju ovoga hadisa. Dakle, spominju se temelji islama, spominju se najbolja dobrovoljna djela, post, noćni namaz, sadaka, je li tako, došlo je za post, razilaze se islamski učenjaci između namaza i posta, koja od ta dva djela su Allahu najdraža i najbolja. Jedne prilike dolazi ashab i pita Allahovog poslanika, ali sam slično pitanje, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet, kojem djelu da se posvetim, pa mu je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, na tebi je da postiš, jer postu nema ništa ravno. Jer postu nema ništa ravno. U hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala bio upitan o najdražim dijelima Allahu, pa je rekao namaz u njegovo vrijeme. Islamski učenjaci se razilaze. Dakle, to govori o vrijednosti posta i također hadis prethodno spomenut da Allah za njega posebno nagrađuje. Sadaka nam je poznato koliko je vrijedna, jer je u tome koristi za tebe i za druge. Post, opet samo za tebe. Međutim, sadaka i za druge. Pa je Omer radijallahu ta'ala pripovijedao, Omer to nije govorio od sebe, zasigurno, rekao je nadmeću se dobra djela, pa im sadaka kaže džaba vam je, ja sam najbolja od svih vas. Ja sam najbolja od svih vas. I poznate su, jeli, brojne koristi sadake, i o noćnom namazu nema potrebe pričati koliko je vrijedan. U hadisu muslima došlo je najbolji namaz nakon obaveznih namaza i noćni namaz. Najbolji namaz nakon obaveznih namaza jeste noćni namaz i ostalo što se spominje u ovom hadisu, jeli, vidjet ćemo kroz poruke i pouke. Dakle, hadis je itekako značajan, pojašnjava najbitnija obavezna djela i najbitnija dobrovoljna djela i također ono kako sačuvati sevape od svih tih djela, a to je dakle da se čuva jezik. U redu. Što se tiče poruka hadisa, mnogo ih je, pa ako ne, nešto ćemo spomenuti. Prije svega iz hadisa vidimo veliko interesovanje ashaba. Dolazi ashab. Mi da živimo, da radimo, ne znam koliko i ne znam kakva djela, ne možemo dostići njihov stepen. Allah je rekao za njih, općenito sve njih, da je zadovoljan njima. Da je zadovoljan njima. Čuo si, Muaz ibn Džebel bio učesnik Bedra. Učesnici Bedra posebne vrijednosti i odlike imaju. Međutim, opet ashabi, od njih Muaz ibn Džebel dolazi i postavlja pitanje. Traži znanje. Pa dakle, ako su to oni radili, Allah je zadovoljan njima. Allah je obećao im džennet. Posebne im odlike dao i opet oni dolazili i postavljali pitanja, dolazili, sjedili, učili, mi smo preči. Nama ništa nije obećano. Nas hvale ljudi. Pitanje je da li nas hvali Allah. Mi se možda divimo hvalama ljudi, ali treba da nam bude briga Allah. Na kakvom smo mjestu kod Allaha. Ovakva pitanja trebamo i mi postavljati. Ili ovakve hadise trebamo imati na umu pa da se i mi posvetimo. Ovaj hadis nije samo za Muaza ibn Džebela, za sve nas. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala prejasno je rekao i često spominjem te riječi. Ko želi da vidi na kojem je mjesto kod Allaha, neka pogleda u djela kojima ga je zaposlio Allah. Ko želi da vidi na kojem je mjestu kod Allaha, koliko ga Allah vrednuje, na kojem je položaju kod Allaha, neka pogleda u svoja djela kojima se bavi. Ima li ovih djela ili nema? Kakvih ima djela? To svako sebi može odgovoriti. Da li Allah njega hvali, je li Allah zadovoljan njime, da li ga Allah voli, na kojem je položaju kod Allaha. Pa kako do svega toga? Ovako, kao i Muaz ibn Džebel. Interesovanjem, pitanjem, učenjem. Zatim vidimo kakva su pitanja ashabi postavljali. Vidimo kakva su pitanja ashabi postavljali. Jel' tako? Zašto se Merijema pokrila kada je rodila Isaa, prije toga nije bila pokrivena? To pitaju danas braća. To pitaju braća. Kaže, Muaz ibn Džebel, čuo si, najučeniji čovjek. Od njega
od njega učili znanje i slušali hadise također posebno učeni ashabi, Ibn Abbas, Ibn Omer, to su posebne zvijezde, velikani među ashabima, od njega učili. I dolazi Muaz ibn Džebel i kaže, hoću u džennet i da se sačuva tri, šta da radim? A nama ništa nije obećano, Allah jedini zna kuda i dokle smo stigli, mi postavljamo neka pitanja. Nebitno. Pa vidimo isto tako da su tražili od Allahovog poslanika sallallahu alihi wasallam, dakle od učenog, od najučenijeg, tražili su savjet, tražili su odgovor. Kod nas gulgumše, je li tako? Google. Što god nam treba, Google. Dobro, de, kad budeš sljedeći put pitao Google, a objasni svoju situaciju. Ja živim tu i tu, takav sam, pa poslušaj, će li ti Google dati odgovor. Danas smo mi potrebni fetve, nismo mi danas potrebni toliko propisa. Lako je naći propis, međutim primijeniti taj propis u većini naših mjesta, većini naših situacija nije lako. Danas smo mi potrebni fetve. Nekoga ko će te dobro saslušati, dobro te ispitat, iz želje da uđeš ovdje i da se sačuvaš vatre. Da uđeš u džennet i da se sačuvaš vatre. Neko ko će ti dati odgovor kako treba. Neko ko će te saslušati. Pa dakle, oni su pitali Allahovog poslanika sallallahu alihi wasallam. Zatim vidimo ko je postavio pitanje. Muaz ibn Džebel, najučeniji čovjek u halalu i haramu i mnogo čemu drugom i u Kur'anu, iz čega se može zaključiti da učen čovjek koliko god bio treba da traži znanje. Koliko god bio učen, koliko god da si dostigao znanja, što god da si nahifzao, ima dalje. Zato kažu, postoje tri trećine znanja, ili znanje se dijeli na tri trećine. Pa onaj koji uzme samo jednu trećinu i zadovolji se, taj se uzoholi i počne pametovati. Onaj koji nauči, stekne i drugu trećinu, ide dalje, poduči se, taj vidi. Pa biva u najmanju ruku skroman, sustegne se govora, a onaj koji nauči tri trećine i treću, taj tek shvati da ništa ne zna. Taj tek shvati da ništa ne zna. Kad nauči sve što je moguće, shvati da ništa ne zna. Shvati da ništa ne zna. I da shvati da treba i dalje, i dalje, i dalje učiti. Muaz ibn Džebel, najučeniji, ili jedan od najučenijih ashaba, dolazi i postavlja pitanje. I to kako pitanje. Kažu učenjaci, komentatori, i zbog čega je on postavio pitanje, da bi bio uzor drugima. Učeni ljudi, Muaz ibn Džebel hoće u džennet. Kaže, hoću u džennet i da se sačuvam džehennema. Jer će se za mnom također i drugi povest. Kada mene vide da ja radim, učen čovjek je uzor drugima. Kada mene vide da ja radim ta djela, radit će i oni. A i zbog toga Muaz ibn Džebel postavio pitanje da bi bio uzor drugima. Jer su ovo najbitnija djela u našoj vjeri. Pogotovo prvi dio hadisa. Kada govori o temeljima Islama, to su najbitnija djela. I prvi na toj liniji trebaju biti učeni ljudi kako bi se drugi poveli za njima. Zatim vidimo također iz ovog hadisa da učena osoba i svojim riječima i svojim djelima, odnosno svojim znanjem i radom pod tim znanjem želi džennet, a ne hvalu ljudi, to še, Allahu ekber, nek si im spucao, samo tako, iza tebe smo. Ne. Učen čovjek, ko je učen čovjek? Onaj koji radi i hodi putem do dženneta. Onaj koga njegovo znanje ne približi džennetu. Muaz ibn Džebel kaže, hoću da uđem u džennet i da se udaljim od džehennema. Odnosno, hoću blizinu i ulazak u džennet i da budem udaljen od džehennema. Onaj koga njegovo znanje ne približi džennetu, sigurno će ga približiti džehennemu. Pa dakle, učena osoba treba da svojim znanjem i radom po tom znanju traži džennet. Onaj ko to ne bude tražio, taj će se neminovno uzoholiti i skrenuti s pravog puta. Jeli? Kako kaže Salih Ali Šeh. Zatim, hadis jasno ukazuje na postojanje dženneta i džehennema, tako? Ne bi bilo smisla
pitanje bilo besmisleno, hoću u džennet i da se udaljim od džehennema, ako oni ne postoje. Oni postoje, oni sigurno postoje i Allah će napuniti jedan i drugi. I Allah će napuniti ljudima i jedan i drugi, i džennet i džehennem. Radosna vijest, jel tako, za sljedbenike Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da će oni biti najmnogobrojniji. Međutim, to ne treba da se oslonu na takve vijesti i da zapostave rad, već naprotiv da požure. Rečeno je 2/3, jel tako, dženneta da pripada sljedbenicima Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Poznato je, jel, kada jedne prilike vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao, hoćete li, da li ste zadovoljni da vam pripadne, šta je rekao, 1/3 u džennetu, pa su ashabi zatekbirali, Allahu ekber, la ilaha illallah, da nama od 70 ummeta nama pripadne 1/3, a 69 ummeta da njima pripadnu 2/3, kako da ne budemo zadovoljni. Pa kaže, jeste li zadovoljni da vam pripadne polovina dženneta, Allahu ekber, la ilaha illallah, kako da ne budemo. Kaže, vama pripadaju 2/3 dženneta. 2/3 dženneta, znači 69 drugih ummeta ranijih generacija, njima je ostala 1/3. Zatim vidimo, dakle, ulazak u džennet čime je uslovljen. Uvjet, uslov ulaska u džennet je spomenut u prvom odgovoru poslanika alejhiselam. Kaže Muaz ibn Džebel, ukaži mi na djelo koje ako budem radio, ući ću u džennet. Yudhiluni al-dženne, uvešće me u džennet to djelo i udaljiti od vatre. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara i spominje da obožavaš Allaha jednog jedinog i nikoga mu ne smatraš ravnim, da obavljaš namaz, da izdvajaš zekat, da postiš Ramazan i da hodočastiš Kabu. Bez ovoga nema dženneta. Bez ovoga nema dženneta. Hadis jasan, odgovor jasan, pitanje i odgovor. Ne može se bez namaza u džennet. Bez namaza se ne može u džennet. I ovo je jedan od dokaza, i poslije će također doći u hadisu, dio učenjaka koji kažu da onaj koji ne klanja, da je nemusliman. Da onaj koji ne klanja, da nije musliman. Pa dakle, ulazak u džennet je uslovljen praktikovanjem 5 temelja islama. Ovo je Allah nam stavio u obavezu nakon šehadeta, obožavanja Allaha jednog jedinog, i ovdje se također misli uzimanje poslanika Muhammeda alejhiselam za poslanika. Namaz, zekat, post, hadž, to je Allah dželle veala propisao iz milosti prema nama. Stavio nam u obavezu ne da bi nam bilo teško, bolan, već zato što nam želi džene. Kad ti neko nešto naredi, onda gledaš da to izvršiš. Pogotovo ako ti neko poseban naredi, a pogotovo ako je to Allah. Pa nam je to Allah stavio u strogu obavezu kako bismo to radili i čuvali, kako bismo ušli u džennet. Allah nam je stavio ono što nam je stavio u obavezu, to nam je stavio svoje milosti, svoje dobrote prema nama. Ne da nama bude teško. Pa kada čovjek to zna, onda namaz obavlja drage volje. Onda mu namaz nije težak. Onda kaže da ne može njegov život je prazan bez namaza. Njegov život je prazan bez posta. Njegov život je prazan bez pomaganja drugih, novčano, zekata ili sadake i slično. Dakle, Allah nam je ovo propisao i odredio svoje milosti. I svoje milosti. Pa je Muaz ibn Džebel rekao, obavijesti me o djelu, dolaze djela. Da neko ne misli da se sa djelima ulazi u džennet. Na kraju se samo sa Allahom milosti ulazi u džennet. I ova djela je Allah propisao i svoje milosti. Ko bude radio ova djela, zadobit će Allahovu milost i ako Bog da, ući će u džennet. Pa dakle, vidimo također iz ovoga hadisa da se činjenjem djela postiže Allahova milost i ulazi u džennet. A ne, kako neki kažu, i također iz ovog hadisa vidimo, dakle, da činimo djela da bismo ušli u džennet. Činimo djela da bismo zadobili Allahovu milost i ušli u džennet. Želja nam je džennet. Kaže Muaz ibn Džebel, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet. Dakle, Allah se robuje. Allahu se čini ibadet da bi se
ušlo i u džennet. Nekako, tako ovi koji su oko nas tu blizu, kažu ne, Allah se ibadeti, Allah se voli, Allah se ibadeti samo iz ljubavi prema njemu. Je li tako? Nama nije potreban džennet, džehennem da sačuva. A Allahu se čini ibadet i da se uđe u džennet, da se sačuva džehennem. Zatim, vidimo šta ćemo da skratimo. Vidimo iz odgovora poslanika sallallahu alejhi ve selleme, dakle, da put do dženeta nije lahak. I da bi se čovjek zaštitio, sačuvao džehennema, nije lahko. Kako je došlo u drugim hadisima pojašnjenje, je li tako, da je džennet prekriven iskušenjima, a da je džehennem prekriven strastima. Ili u opširnijoj verziji, da nakon što je Allah stvorio džennet i stvorio džehennem, poslao je meleka, Džibrila, da pogleda u džennet. Pa kada je pogledao, rekao gospodaru, mislim da kogod sazna za njega, bude obaviješten, neće se smiriti, a da ne uđe u njega. Neće biti ravnodušan, neće zadovoljiti, a da ne radi da uđe u njega. Pa nakon što je Allah prekrio put do dženneta iskušenjima, poslao ga je ponovo. Kaže, gospodaru, bojim se da niko neće ući u njega. Nakon što je stvorio džehennem, poslao meleka da pogleda džehennem, pa je rekao, gospodaru, kogod čuje za njega, bježat će od njega. Niko neće ući u njega. Svi će bježati od njega. Pa ga je zaodjenuo strastima. Kaže, idi pogledaj sada. Kada je vidio, kaže, gospodaru, bojim se da će se iko sačuvati. Džennet je prekriven iskušenjima, a džehennem je prekriven strastima. Onako kako živiš na dunjaluku, možeš predvidjeti svoju završnicu ako se prepustiš tome. Čuli ste, naši prethodnici su bili upitani kako opstati na ovom pravom putu. Iskušenja čovjeka odvraćaju od pravog puta. Kaže, da nije iskušenja, ja bi posumnjao u ispravnost tog puta. Da nije iskušenja, da je sve lagodno, da sve što poželim imam, posumnjao bi u ispravnost ovoga puta. Moraju doći iskušenja, jer je džennet okružen iskušenjima. Kao što šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala komentarše taj hadis pa kaže, ako je to tako, a jeste, došlo je u hadisu, da je džennet prekriven iskušenjima, onda se ne može u džennet ući osim preko iskušenja. Mora čovjek na putu do dženneta da bude iskušan. Zar nije došlo u hadisu da je upitan poslanik sallallahu alaihi wasallame, koji se ljudi najviše iskušavaju? Ko su to ljudi sa najvećim iskušenjima? Pa je rekao, vjerovjesnici. A oni su najboljem mjestu u džennetu. Džennetul Firdaus. A najviše se iskušavaju. Znači, ne može. Što god, zar nije došlo također u drugom hadisu i kaže, poslije sličan njima, sličan njima. Zar nije došlo u hadisu da će sutra džennetlije, koji će ući u džennet, ali kada vide one na visočijim položajima, poželjeti da im se na dunjaluku trgalo meso kliještima. Da su se toliko iskušavali. Samo da zakucaju vrh. Da su u džennet. Znači, kaže šejhul Islam, ako je to tako, a jeste, onda se ne može u džennet osim preko iskušenja. I ako je džehennem takav, a jeste, onda se zasigurno najviše ulazi u džehennem zbog strasti, odavanjem strastima. Pa dakle, put do uspjeha, odnosno do ulaska u džennet i da se čovjek sačuva džehennema je težak, ali je lahak onome kome Allah olakša. Zato treba tražiti olakšanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. S tim, dakle, da to olakšanje ima svoje povode kako da čovjek zadobije to olakšanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa, dakle, trebamo da upućujemo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da nam olakša pitanja vjere, isto tako pitanja dunjaluka. Zatim, i u ovom odgovoru Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, obožavaj Allaha, zatim spominje namaz, zatim spominje post,
i ostalo, vidimo dakle da je obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno vjerovanje u njegovu jednoću i riječima i srcem i dijelima najbitnija stvar i bez nje se ne prima ni namaz, ni post, ni zekat, ni hadž. I obrnuto, jeli kaže ta'budullah wa la tushriku bihi shay'a, obožavaj Allaha jedinog i nikoga mu ne smatraj ravnim. Smatranje Allahu ravnim je najveći grih. Zatim vidimo jasno u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem dobrotu, njegovu dobrotu, da je želio da okoristi još više, da ukaže na posebna dobra djela, da ukaže kako da sačuva ta dobra djela. Pa vidimo dakle i dalje što je spomenuto u hadisu, post, koliko je vrijedan dobrovoljni, koliko je vrijedna sadaka i koliko je vrijedan noćni namaz. Kaže se sadaka da briše grijehe kao što vatra gasi, kao što voda gasi vatru. Pa nas taj hadis postiče na sadaku, da udjeljujemo sadaku. Svi mi imamo grijeha, Allah jedini zna koliko. Čovjek učini i zaboravi, ali Allah zapiše i ostaje kod njega. Pa nas dakle ovaj hadis postiče da udjeljujemo sadaku. Iz ovoga se može zaključiti da sadaka gasi grijehe, neutrališe, briše grijehe kao što voda gasi vatru, može se zaključiti da grijeh peče čovjeka i grijeh vjernika treba da peče. Sadaka ka gasi njegovu vrelinu. Vjernik kada počini grijeh ne smije mu biti svejedno, ne smije biti ravnodušan. Zatim, hadis nas postiče na obavljanje noćnog namaza. Sam spomen dobrovoljnih nakon obaveznih ibadeta, nakon što je spomenuo temelje islama, nakon toga spominje dobrovoljne i te dobrovoljne imenuje kako kaže vrata dobra. To, odnosno, to je ogromno dobro, ukazuje dakle na preporučenost činjenja mnogobrojnih dobrih dijela. Međutim, kada nakon obaveznih čovjeku dobrovoljno dijelo neće koristiti ako nema obaveznih. Obavezna dijela su jedinica ispred. Možeš imati ovamo kakve god hoćeš brojeve, ako je nula prva, ništa. Ništa, ni se pomakio, milimetar. Mora da bude jedinica naprijed, odnosno da budu obavezni ibadeti. Zatim vidimo ovdje, al tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao salatu ar-rajuli fi jawfi al-lail i noćni i namaz čovjeka u dubokoj noći je rekao šta? Nakon toga je proučio ajete. Kaže thumma tala, zatim je proučio ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'. Vidimo šta da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem dokazuje svoj govor Allahovim govorom. Svoj govor poslanik od Allaha dokazuje Allahovim govorom. Danas pusti ti šta kaže Allah, šta kaže poslanik, šta kaže on, daj mi reci ti šta kažeš ti. Znaju često reći. Da se kosa digne na glavi. Poslanik sallallahu alaihi wasallam dokazuje Allahovim govorom. Rekao sam, noćni namaz je posebno vrijedan. Zašto? Zato što Allah kaže tako. Ako je to radio poslanik alejhi selam, svi nakon njega su preči i trebaju tako da rade. Da ono što kažu, zato imaju dokaz iz Allahove knjige Kur'an i Kerima. Dakle, poslanik sallallahu alejhi selam dokazuje svoj govor, svoje stavove Allahovim govorom. Zatim, šta se može još iz ovog detalja zaključiti? Može se zaključiti da kada hoćeš da citiraš i da dokažeš nešto što si rekao od sebe, da dokažeš, potvrdiš Allahovim govorom, da ne treba reći a'udhu billahi minashaitan rajim, pa proučiti ajet. Ili, kako se kaže, esta'idhu billah. Jel, znaju, govoriti, pa kaže esta'idhu billah, pa prouči. Ne, poslanik alihi sallam ovdje to nije. Jasno, čuo si. O salatu rajuli fi jawfi lejl thumma tala tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum. Nije rekao od bilam šita rođim.
I dakle ovaj ajet iz sure Sežde pogotovo govori o vrijednosti noćnog namaza. Niko ne zna kako je nagradu Allah pripremio za one koji noću ustaju i lišavaju se svojih postelja. Zatim vidimo ponovo, najbitnija stvar u životu čovjeka jeste da bude musliman, da bude musliman ne Muhammed, Mujo, Abdullah, Abdurrahman, makar imao i najljepša imena, Allahu najdraža, već da bude Allahu predan, Allahu pokoran. Rekao Allah, rekao poslanik, završeno, radim, klanjam, zeka dajem ako sam obavezan, postim, ako mogu, odem na hađ, radim ono što je Allah rekao. To je musliman. Esleme yuslimu znači predati se, predan. Musliman je onaj koji je predan, kako god se zvao. Izgovorio šehadet, posvjedočio Allahu u jednoću, prihvatio Muhammed alihi salacom za jedinog poslanika koji se slijedi u praktikovanju sadašnje vjere i predaje se. Što god kaže Allah, kaže poslanik, predajem se, predajem se. To je musliman. Ma kako se zvao i ma od koga bio rođen. Zatim vidimo, dakle, vrijednost namaza. Wa'amuduhu sala. Najbitnija stvar u životu čovjeka jeste da bude musliman, a stup tog njegovog islama jeste namaz. Kad se stup slomi, gotovo je. Lomi se i vjera. Kako rekao, pojedini islamski učenjaci uzimaju ovaj dio hadisa također za dokaz obaveznosti namaza za muslimana. Zatim vidimo također vrijednost borbe na Allahovom putu. Vrhunac islama je borba na Allahovom putu. Kad se kaže na Allahovom putu, to ima posebnu veličinu. Znači da se ide, da se bori radi Allaha. Na Allahovom putu, odnosno onako kako je propisao Allah, na Allahovom putu na kojem je bio njegov poslanik, onako kako je on vodio, ne kako to neko hoće da vodi borbu i da kaže da je on muđahid, da je on borac na Allahovom putu. Nije sve da odeš, da se boriš i da je to na Allahovom putu. To možeš reći, pričati, ali riječi su jedno, praksa je drugo. Ono što se uzima u obzir jeste praksa, jeste život. Onako kako ga provodiš. Tako dakle da mnogi zbog svakakvog načina vođenja borbe jeli optužuju, a džihad je zasigurno najhumanija stvar u islamu. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme na kraju da ono što može uništiti sve to i vrhunac i stup i izvesti iz islama jeste jezik. Srušiti sve. Na samom ulasku u džennet, vratiti te od dženneta i uvesti u džehennem, jeste jezik. Što govori prejasno o opasnosti jezika. Čemu bi čovjek trebao posvetiti maksimalnu pažnju? Da dobro vodi računa o svome jeziku. Prethodili su također hadisi koji govore o tome. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Nema govoriti svašta. Dobro, i imate tamo, jel tako, govore islamskih učenjaka, ne znam koliko sam ih spomenuo, kod vas u skripti, jel, kažu samo ono za što si siguran da je dobro govori, ono u što sumnjaš, da li je dobro ili nije, ostavi se, ono za što znaš da nije dobro, pogotovo ostavi se. Nisi siguran, ne priča se. Zato su naši prethodnici mogli da izbroje svoje riječi koje bi rekli. I govorili su nama da prihvatate riječi kao djela, vodili bi dobro računa šta govorite. Da ste svjesni da su riječi kao djela, da se bilježe riječi kao što se bilježe djela koja si uradio, onda bi dobro vodio računa, dobro bi vodio računa šta govoriš. Zatim vidimo da ne smije čovjek da ode sa nekog mjesta gdje je bilo govora ili kome on postavio pitanje pa mu nije bilo jasno, treba tu nedoumicu da riješi. Kaže Muaz ibn Džebel, Allahu poslaniče, zar ćemo biti bacani zbog onoga što govorimo u vatru? Nije mu bilo jasno? Pa je pitao, ono što ti nije jasno, pitaj.
Nemoj sam sebi da tumačiš. Ne zna onaj koga si pitao, neka pita. Neka i on od sebe sam ne tumači. Dok se ne dođe do odgovora. Nema. Kada poslaniku alihi salocom nije bilo dozvoljeno da sam od sebe govori, nikome onda nije dozvoljeno. Zatim vidimo kako će biti stanovnici džehennema bacani u džehennem. Kako će biti bacani u džehennem. Da će njihove ruke i noge biti svezane, pa će biti bačeni na svoja lica u džehennem. Čovjek se obično od vatre brani rukama i brani svoje lice. Najviše, zato što je njegovo lice nešto njemu najbitnije. Može ruka izgoriti ili spržiti, ruku će zamotati. Neće se, ne mora se hajde ni rukovati s ljudima kada se susretne. Jel tako? Međutim, kada se susreće licem u lice, da ga ljudi vide takvog, neugodno mu je. Pa na dunjaluku isto tako. Biće bačeni u džehennem, međutim, neće se imati čime sačuvati. Jer će njihove ruke i noge biti povezani, jeli, i bit će bačeni na svoje lice. I to će ujedno biti, jeli, kazna i vrhunac poniženja. Što se tiče pravila iz ovoga hadisa, da se postiže spas i uspjeh sa čvrstim pridržavanjem za vjeru i praktikovanjem vjere. U džennet ulazi se Allahovom milošću koja se postiže djelima. Dakle, treba raditi, ustrajavati do svoje smrti. Na takav način se postiže uspjeh. To nije lahko, ali treba tražiti olakšanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. I nikome, ni od ashaba, nije na početku bilo lahko. Ali čovjek sve što više čini ibadet, postaje mu sve lakše i lakše. Poznate su izreke, ali tako, naših prethodnika Hasan al-Basrija i drugi, koji kažu 20 godina smo se tjerali, natjeravali na noći namaz da bismo narednih 20 godina uživali u noći namaz. Možete od jedan put. Koliko imate danas omladne? Danas dobio pitanje. Takve omladne koliko hođeš? Ima, klanjao sam, postio sam, učio sam Kur'an, plakao sam dok sam učio Kur'an, osjećao sam takvu slast u namazu. Kaže mi, evo nekoliko godina ulazim, izlazim iz vjere. Evo što, brate, jedan put. To jest ono, čovjeku kad učini prvu seždu, poseban doživljaj. Ali treba to čuvati. Treba ustrajavati. Allah te ispituje. Moja blagodat nije mala. Da vidim, jesi zaslužan toga. Treba to čuvati, treba se tjerati. Naši prijateljnici su govorili, vukao sam, slikovito ti govori, vukao sam svoju dušu prema Allahu pa je plakala. A ti još kuću, izaći, popit, s jaranima, društvo, prvi, okrenci ta, pojest. E, ali ja isklanjam. Ali ja, kaže, vukao sam dušu prema Allahu, a ona je plakala i nisam prestao je vući sve dok nije krenula. Drage volje, razdragana. Ja se boriti. Ali džennet nije mala stvar. Nije mala blagodat. Pogotovo džennet nakon kojeg više nema. Nema rada. Nema dana da se možeš popraviti. Zato treba se dobro čuvati kradljivaca vremena i kradljivaca blagodati, oni koji te odvraćaju. Znači, ti sebi broj jedan stavi. Ja sam sebi najbitniji. Ostale vučem ko hoće da ide za mnom. Djecu, ženu i ostale. Podučavam, ali ja sam sebi najbitniji. Hoću džennet. I ne dozvoljavam nikome da me odvraća od tog puta. To sebi postavi. I sebi plan i program napravi i tim putem. Neka govore šta govore. Ti još džennet. Kad dođemo u džennet, onda ćemo razgovarati, pričati. Nije problem. Kad dođemo u džennet, onda ćemo pričati. Jel trebalo, nije trebalo, jel bilo šta bolje, nije. Sada napravimo hutu, napravimo plan i program i idemo.
Dakle, nije to lahko, zasigurno, ali treba tražiti olakšanje od Allaha subhanahu wa ta'ala, a mnogo je puteva, mnogo je načina kako postignuti olakšanje, da nam Allah olakša na prvom mjestu i uvijek kažem za sve što nam je potrebno je dova, da to tražimo, da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša, da nam podari slast, da nam omili namaz, da nam omili post i ostale ibadete i da budemo umjereni, da budemo umjereni. Dobro treba voditi računa o ovome. Da znamo svoje mogućnosti, kako je rekao Omer radijallahu ta'ala, mnogi to pripisuju poslaniku, ali sam nije poznato da je to hadis, to su riječi Omera radijallahu ta'ala, Allah se smilovao čovjeku koji zna svoje mogućnosti. Pretjerivanje čovjeka odvodi od islama. Pretjerivanje može čovjeka izvesti iz islama, slomiti ga. Imamo primjera koliko hoćemo oko sebe, možemo da vidimo. Ja znam, ovdje kod vas u Tuzli bilo je takvih ljudi. 97. 8. Koji bi prihvatali na ulici, tada je bila ulična dava, javna dava. Koji bi prihvatali i odma on uči Fatihu, uči sure, kažemo ja ako ne naučim Fatihu, ja ću pojesti ovaj papir. Ja ako ne naučim Fatihu, ja ću pojesti papir. Mjesec, dva, ponovo na ulicu. Droga. Odlazi. Pa dobro, dolazi ashabi, kaže, Allahu poslaniče, ne mogu da zapamtim ništa, kako da klanjam? Kaže, uči subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, ekber. Ko te tjera? Dobro, vremenom ćeš naučiti Fatihu, naučiš ostalo. Ne moraš sad, on došao sa ulice, akšam do jacije, on ne ide bolan. Tamo, sad hoćeš da uđe tek tako, ne može tek tako lako bolan. Ali stani, klanjaj s drugim u džematu i ne moraš ništa učiti. Ili govori ovo, subhanallah, alhamdulillah, ljudi se otkidali. Treba čovjek da zna svoje mogućnosti. Ili da ima pored sebe insana kojeg će upitati, svoju situaciju mu prenijeti i on mu reći drži se toga, toga, toga. Braća hoće odmah noći namaz 11 rekata. Klanjao je 4, ne pitaj o njihovoj dužini i njihovoj ljepoti. Prvu noć, više ga nikad nema na noćnom namazu. Uzmi, klanjaj bolan vitri jedan rekat. Dva rekata noćnog namaza, klanjaj i jedan rekat vitraj. Kad obaviš godinu dana, budeš klanjao tako, povećaj 2. 4, povećaj 2, nakon izvjesnog vremena. Ako hoće da posti i bijele dane, i 3 dana mimo toga, i ponedjeljak, i četvrtak, mjesec, jedan, i nikad ga više. I toga možda može i udaljiti još od vjere. Zato dakle, da bi čovjek postigao olakšanje u vjeri, da bi lahko praktikovao vjeru na prvo mjesto dova, bez Allaha niko smo i ništa. Treba doviti Allahu subhanahu wa ta'ala, tražiti od njega. Ovo nam je najpotrebnije. Vjera nam je, čuli smo, najbitnija stvar u našem životu. Da je lahko praktikujemo, od Allaha trebamo tražiti i biti umjereni, biti normalni, ne pretjerivati. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju i koji slijede ono što je najbolje.